beskrajna ljubav zaslužuje beskrajnu komunikaciju. Neograničen mobilni internet za sve pretplatnike BH Mobile paketa. Budite uvijek i svuda online. Dajemo više. BH Telekom. U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo, između ostalog, gledajte. Isplata oktobarskih penzija u ponedjeljak 6. novembra. Kako do stare devizne štednje u srbijanskim bankama. Moždani udar, jedan od vodećih uzroka invalidnosti i smrti. Fudbaleri Slobode na gostovanju u Bijeljini, Sloga dočekuje Čapljinu. Gledajte Crno i bijelo, jer vrijeme je za istinu. Do kraja oktobra razgovara i šalje SMS-ove po još nižim cijenama. Iskoristi maksimalnu ponudu Instant Ultra Flex. Ultra na sveže. Da kupi bez granica. Ultra bez granica. Dobro večer, cijenjeni gledatelji. Pratite Crno i bijelo, centralnu informativnu emisiju televizije Slon za 27. oktobar 2017. godine. Isplata penzija za oktobar počeće u ponedjeljak 6. novembra 2017. godine, odlučeno je na sjednici Upravnog odbora Federalnog zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja. Iznosi najniže zagarantovane i najviše penzije ostaju nepromijenjeni. Shodno tome, najniža penzija iznosi 326, zagarantovana 434, dok najviša penzija iznosi 2174 konvertibilne marke. Ukupno potrebna sredstva za isplatu penzija za oktobar sa uračunatim troškovima iznose oko 165 miliona konvertibilnih maraka. A vlada Tuzlanskog kantona utvrdila je danas prijedlog izmjena i dopuna Zakona o visokom obrazovanju. Naime, vladi i Ministarstvu obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona obratio se kolegi Skupštine sa zahtjevom kojim se traži razmatranje zahtjeva studentskog parlamenta Univerziteta u Tuzli za izmjene i dopune ovog zakonskog rješenja, a sve u cilju hitnog rješavanja statusa studenata zbog već započete akademske godine. Ovim izmjenama i dopunama se omogućava studentima pretposljednje godine studija koji na toj godini studija sustiže izmijenjeni nastavni plan i nastavni program koji je ovjerio semestar i studijsku godinu, a nije stekao uslov za upis u završnu godinu studija, da upišu završne godine studija bez utvrđivanja dodatnih obaveza za pretposljednju godinu studija, kao i za ostale godine studija koje je uspješno okončao. Također, studenti i matrikulanti zatečeni u tom statusu na dan stupanja na snagu ovog zakona imaju pravo dovršiti započeti studij po nastavnom planu i nastavnom programu koji je važio prilikom upisa u prvu godinu studija i steći odgovarajući stručni, odnosno naučni naziv prema propisima koji su važili u vrijeme upisa na prvu godinu studija. Početkom prošle sedmice Financijsko-informatička agencija počela je zaprimati zahtjeve građana za izdavanje potvrda deviznim štedišama koje nisu ostvarile pravo u Bosni i Hercegovini po osnovu stare devizne štednje u bankama iz Srbije ili u njihovim filijalama širom bivše Jugoslavije. Zbog velikog interesovanja građana pozvali smo agenciju i zamolili ih da nam objasne kompletnu proceduru. Pogledajte je u prilogu koji slijedi. Odlukom Vijeća ministara Bosne i Hercegovine pokrenuta je procedura u slučaju stare devizne štednje u bankama Srbije, tačnije nekadašnjoj Investbanci i Jugoslovenskoj izvoznoj i kreditnoj banci, kako bi građani Bosne i Hercegovine pred nadležnim tijelima u Republici Srbiji mogli dokazati i ostvariti prava na neisplaćenu deviznu štednju položenu u ovim bankama. Tako je za devizne štediše s područja Federacije zadužena Federalna informatička agencija, koja je početkom prošle sedmice počela sa izdavanjem potvrda deviznim štedišama. Riječ je o potvrdama kojima štediše dokazuju da nisu ostvarile pravo na povrat devizne štednje položene u filijalama JIK i Investbanke na teritoriju Bosne i Hercegovine.
Financijsko-informatička agencija na teritoriju Bosne i Hercegovine ima 45 poslovnica, od kojih se u Tuzlanskom kantonu nalazi po jedna u Tuzli, Gradačcu, Gračanici, Živinicama, Srebreniku i Lukavcu. Zahtjevi se predaju lično, dok građani federacije koji žive u inostranstvu zahtjeve uz prateću dokumentaciju mogu dostaviti poštom. U zahtjev dostavljaju kopiju štedne knjižice ukoliko je imaju, dostavljaju kopiju rješenja o nasljeđivanju ukoliko se radi o nasljednicima, dostavljaju kopiju ugovora o poklonu ako su poklonoprimci i naravno dostavljaju ovjerenu kopiju punomoći ako se radi o punomoćenicima. Građani koji su uslijed ratnih dejstava ostali bez deviznih štednih knjižica također mogu predati zahtjeve za prijavu potraživanja i dobit će odgovarajuću potvrdu. No ovdje se radi tek o prvom koraku koji štediša mora uraditi kako bi došao do svog novca. Podnosac zahtjeva podnosi takav zahtjev. FIA maksimalno u roku od 8 dana, ali u najvećem broju slučajeva odmah izdaje takve potvrde. Štediša uzima tu potvrdu i zajedno sa ostalom dokumentacijom šalje na odgovarajuću adresu u Srbiju, u Beogradu, u Ministarstvu financija. Verifikaciju stare devizne štednje vrši Ministarstvo financija Republike Srbije, zbog čega se sva prikupljena dokumentacija nakon dobijanja potvrde iz Bosne i Hercegovine šalje na adresu Uprave za javni dug, koja radi pri Ministarstvu financija Republike Srbije. Ona će zatim vršiti provjere dostavljene dokumentacije, nakon čega će izvršiti verifikaciju stare devizne štednje. Javna rasprava o nacrtu zakona o javno-privatnom partnerstvu Tuzlanskog kantona je u toku. Ovaj zakon bi, ukoliko dobije podršku zakonodavnog tijela Tuzlanskog kantona u formi prijedloga, u mnogome trebao pospješiti implementaciju investicijskih projekata, a poduzetnici su se u toku javne rasprave već očitovali sa prijedlozima za poboljšanje poslovnog okruženja. Više detalja donosi kolegica Fatima Mehmedović. Nacrt zakona o javno-privatnom partnerstvu Tuzlanskog kantona, koji je Skupština ovog kantona krajem septembra usvojila, u procesu je javne rasprave. Ovo zakonsko rješenje bi u budući u mnogome trebalo olakšati implementaciju projekata javno-privatnog partnerstva. Na nedostatke do sadašnjeg zakonskog rješenja zamjerke su najčešće imali nosioci lokalne izvršne vlasti, jer teoretski okvir zakona nije pratio potrebe privrednog razvoja u praksi. Povod za donošenje ovog zakona je da se konačno ostvari kontakt javnog i privatnog sektora, koji bi u narednom periodu trebao polučiti značajnim investicijskim projektima i snažnijem privrednom razvoju. Pravili smo ga tako da to bude u svemu saglašen sa standardima Europske unije i, kažu, čak i u nekim elementima i bolji od zakonskih rješenja koje su trenutno u našem okruženju. Javna rasprava o nacrtu zakona o javno-privatnom partnerstvu Tuzlanskog kantona se vodi u svim lokalnim zajednicama na području ovog kantona, sa udruženjima poslodavaca i sa ekonomsko-socijalnim vijećem. Svi oni na određen način imaju priliku da postave određena pitanja. Pitanja da delegiraju amandmane koje bi trebali u krajnjem da rezultiraju poboljšanim tekstom koji bi napravio određene inicijative. Javna rasprava provedena je na području općine Gračanica, koja je jedna od najrazvijenijih općina na području Federacije Bosne i Hercegovine, poznata po poduzetništvu i broju registriranih obrta, i za koju bi usvajanje ovog zakona u mnogome olakšalo implementaciju značajnih investicijskih projekata. U Gračanici, kao jednom od poduzetničkih prostora Tuzlanskog kantona, poduzetnici su tražili da određena rješenja uvezano za inicijative samih poduzetnika budu tu. Cijenimo da privlačenje stranih investicija kroz javno-privatno partnerstvo jeste prioritet, ali isto tako je prioritet da osposobljeni biznis koji na Tuzlanskom kantonu samo u malim srednjim preduzećima je preko oko 4 milijarde ukupnog obrta, polako, ali sigurno investira u našoj zemlji i otvara nova radna mjesta da nam ljudi ne odlaze. Novi zakon o javno-privatnom partnerstvu, po riječima ministra Puškara, pojednostavit će postojeće procedure. Nema više regulatornog tijela komisije za koncesije koja je bila u prethodnim zakonskim rješenjima. Dalje, lokalne zajednice su dobile šansu da projekte samostalno
provode zajedno sa poslovnim partnerima, javnim pozivom, izuzeta i zakon izuzima sve ove aktivnosti vezane za javno-privatno partnerstvo iz procesa javne nabavke, što je pojednostavljuje proceduru i daje mnogo šira ovlaštenja lokalnim zajednicama. Nakon javne rasprave koja bi trebala trajati do kraja novembra, zakon o javno-privatnom partnerstvu bi se u formi prijedloga trebao naći u skupštinskoj proceduri do kraja tekuće godine. Pokazatelji koji su sad trenutno pokazuju da je Tuzlanski kanton jedan vodeći kanton u federaciji. Govorimo o privrednim aktivnostima svakako i da u tom dijelu mi i ovim zakonom i dogradnjom pravnog ambijenta koji se odnosi na izradu zakona o poslovnim zonama, amandmanima na zakon o koncesijama, zaokružujemo jedan pravni ambijent koji će proširiti priču vezanu za uspješnost investiranja u Tuzlanskom kantonu. Moždani udar je najčešća neurološka bolest odrasle dobi i vodeći je uzrok invalidnosti i jedan je od tri glavna uzroka smrti. Nizom aktivnosti Klinika za neurologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla obilježava Svjetski dan borbe protiv moždanog udara. Moždani udar je rapidni gubitak moždanih funkcija zbog poremećaja u dotoku krvi u mozak. Može nastati zbog ishemije, odnosno nedostatka protoka krvi uzrokovane blokadom ili zbog krvarenja. Moždani udar zahtijeva hitnu medicinsku pomoć i može uzrokovati trajna neurološka oštećenja, komplikacije, ali i smrt. Svjetski dan borbe protiv moždanog udara obilježava se 29. oktobra. Moždani udar je daleko najčešća neurološka bolest odrasle dobi i praktično najmanje 50% svih postavljenih kapaciteta, svih klinika za neurologiju na svijetu su zauzete pod navodnicima sa bolesnicima sa moždanim udarom. Mi imamo i naše pokazatelje, pratimo to svake godine i već deseta godina na godišnjem nivou broj primljenih pacijenata u kliniku za neurologiju je negdje oko 1600-1700, a najmanje od toga je 1000 pacijenata, 1100 pacijenata sa moždanim udarom. Što će reći da već kontinuirano mi primamo 2/3 pacijenata koji se primaju u kliniku za neurologiju su zbog simptoma ili znakova akutnog moždanog udara. I pored značajnog napretka koji je na svim poljima medicine učinjen u posljednje dvije decenije u pogledu prevencije, dijagnoze, terapije, rehabilitacije, moždani udar se i dalje nalazi na drugom, odnosno trećem mjestu, kao uzrok smrti širom svijeta, iza kardiovaskularnih i malignih bolesti, a prvi je uzrok invalidnosti ili onesposobljenosti. Za moždani udar vrijedi jedno pravilo koje ja volim nazvati pravilom 1/3. To je da šta god vi uradite za pacijenta sa moždanim udarom u prvi nekoliko mjeseci 1/3 pacijenata nažalost umiri, 1/3 pacijenata ima izraženu ili umjerenu onesposobljenost, a svega 1/3 pacijenata završava sa minimalnom onesposobljenošću ili bez nje. Veoma je važno prepoznati simptome moždanog udara. To su najčešće glavobolja, poremećaj svijesti, utrnulost i slabost u ruci i nozi, poremećen govor, oslabljen vid, nestabilnost, a još važnije je hitno reagovati na spomenute simptome. Veoma je bitno da simptomi, ako se pojave, da sam onaj bližnji koji je u blizini toga koga je to zadesilo, ne čeka više od 24 sata, nego da se javi u najbližu zdravstvenu ustanovu, najčešće je to služba hitne medicinske pomoći. Pravilnom primarnom prevencijom može se spriječiti čak 80% moždanih udara. Studije su pokazale da sniženje dijastolnog pritiska od 5 do 6 mm živinog stuba može smanjiti rizik od moždanog udara čak za 42%, što pokazuje koliko je značajna regulacija krvnog pritiska. Najznačajniji nepromjenjivi faktori za ovo oboljenje su dob, spol, rasa i nasljeđe. Oktobar se širom svijeta obilježava kao mjesec borbe protiv raka dojke, kada se organiziraju različite aktivnosti sa ciljem podizanja svijesti žena o značaju samopregleda i ranog otkrivanja i dijagnostikovanja ovog oboljenja. Svojim aktivnostima u obilježavanju mjeseca borbe protiv raka dojke uključio se i Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, a u saradnji sa Udruženjem studenata Medicinskog fakulteta Medikus.
Uposlenici zavoda zajedno sa studentima ovog udruženja danas su građanima dijelili edukativno-promotivni materijal o karcinomu dojke i značaju ranog otkrivanja ovog oboljenja. Rak dojke je trenutno vodeće maligno oboljenje kod žena kako u razvijenim, tako i u zemljama u razvoju. Samo pregled dojki je postupak kojim žena samostalno detaljno pregleda svoje grudi, pazuh, područje ispod i iznad ključne kosti te donji dio vrata. Najbolji period za pregled je sedmica ili dvije nakon početka menstruacijskog ciklusa. Sa samopregledom dojki treba početi već nakon 20. godine života. Samo pregled nije zamjena za specijalistički pregled, mamografiju ili ultrazvuk dojki, nego samo kvalitetna nadopuna. Naravno, kad se educirate da radite samo pregled svaki mjesec u određeno vrijeme, koji kada se dobro ispraksate da ga uradite ne traje duže od 5 minuta, što je znači manje nego što vam treba vremena da se nažmigate dnevno, onda ćete biti u mogućnosti da sami upoznate svoje dojke i strukturu i da prepoznate eventualne promjene. I u tom slučaju, kada idete svom ljekaru na vrijeme, on će vas klinički pregledati i na vrijeme uputiti na dalje pretrage dijagnostičke, da li ultrazvučne, da li mamografske. Često je odgađanje pregleda pogubnije od same dijagnoze jer se prekasno počne liječenje. Više od 90% žena sa rakom dojke može se izliječiti ako se dijagnoza bolesti postavi u ranom stadiju. Redovnim pregledom koji uključuje samo pregled mamografiju i ultrazvučni pregled dojki, rak dojke može se otkriti u ranoj fazi kada su izgledi za izlječenje mnogo veći. Ukoliko sami napipate nešto u toku samo pregleda, prvo se obratite svom ljekaru opšte prakse, odnosno ljekaru porodičnoj medicini koji će izvršiti pregled, ustanoviti da li se radi stvarno o nekoj promjeni, pa će vas onda dalje uputiti na pretragu dijagnostičku koja odgovara za vašu dob, da li na mamografiju ili na ultrazvučnu pretragu. Zloćudni tumor nastaje kada normalne ćelije dojke promijene svoja svojstva i počnu se nekontrolisano razvijati i uništavati zdravo tkivo. Od karcinoma dojke oboljevaju i muškarci, ali je bolest kod žena 100% češća. Kada se rak dojke otkrije u ranoj fazi uz adekvatnu dijagnostiku i liječenje, šanse za izlječenje i produžetak života su daleko veće. A fudbaleri Slobode sutra će na gostovanje kod Bijeljinskog Radnika. Utakmica počinje u 13:30, a igra se u okviru 13. kola fudbalske BH Telekom Premier lige Bosne i Hercegovine. Nakon 12 odigranih kola, Sloboda zauzima 10. mjesto na Premier ligaškoj tabeli sa 9 osvojenih bodova. A u nedjelju 29. oktobra u 13:30 na domaćem terenu Sloga dočekuje Čapljinu. Sloga je na drugom mjestu prvoligaške tabele sa 25 osvojenih bodova, dok Zvijezda iz Gradačca zauzima prvu poziciju sa 26. Košarkaši Slobode će u trećem kolu Lige 11 prvenstva Bosne i Hercegovine u subotu 28. oktobra u velikoj dvorani Sportsko-kulturno-privrednog centra Mejdan dočekati ekipu Bošnjaka iz Hadžića. Ovo je prva ovogodišnja prvenstvena utakmica koju će košarkaši Slobode igrati pred domaćom publikom. Cijenjeni gledatelji, bilo bi to sve u centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo. Snimak pogledajte na našem YouTube kanalu. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Posjetite i naš Twitter i Facebook profil kao i portal rtvslon.ba gdje možete pročitati i najnovije vijesti. Ostanite i dalje uz programe našeg radija i televizije. Hvala za pažnju i do gledanja.